U akciji čišćenja reke Lim kod Priboja prikupljeno je više od 30 džakova raznog smeća, a najviše je bilo plastike. Ova reka godinama je bila zagađena otpadom koji je najviše dolazio slivanjem sa deponije Stanjevina, koja je zatvorena i sanirana ove godine. Ovo je nastavak Volim ekspedicije, ekološki dan Volim ekspedicije. Uspeli smo da animiramo ovoga puta ljude iz Beograda, da dođu u Priboj, da uživaju u njegovim lepotama, ali na jedan malo drugačiji način, da osjete prirodu, da budu deo prirode i da pomognu da ova prelepa priroda i naš prelepi Lim izgleda još lepše. Lokalni regionalni mediji iz Zlatiborskog okruga ponovo su dobili na značaju tokom pandemije koronavirusa, a radnici u medijima morali su da pronađu načine kako bi plasirali tačne i proverene informacije, iako je to u nekim situacijama bilo gotovo nemoguće. Svako je hteo da čuje nešto što je vezano za njegovu sredinu, šta se dešava u svom mestu, u okruženju, i mislim da je to bio trenutak kad su lokalni mediji došli do situacije da postanu ponovo značaj. Pokazala su neka veća istraživanja da je radio dobio dosta na popularnosti, da su ljudi počeli više da veruju radiju nego nekim drugim medijima. Naravno, društvene mreže su skroz pale dole kada je reč o tom poverenju. Izgradnja prvog užičkog skate parka u Velikom parku se odvija planiranom dinamikom, a kraj radova se najavljuje do oktobra. Skate park će zahvatati površinu od 540 metara kvadratnih, a za ovaj projekat Ministarstvo omladine i sporta izdvojilo je 3 miliona dinara, dok će oko 1,5 miliona dinara obezbediti grad. U bolnicama zdravstvenog centra Užice na lečenju je 287 COVID pacijenata, od kojih je 14 na respiratorima u Užičkoj bolnici. Na bolničkom lečenju u Užicu je 196 pacijenata, 53 u opštoj bolnici, a 143 u privremenoj COVID bolnici u Kasarni. U bolnici u Bajnoj Bašti leči se 13 pacijenata, u izdvojenom odeljenju opšte bolnice u Požegi 35, u Prijepolju 2, Novoj Varoši 24, a u Priboju 17 pacijenata. Koronavirus je potvrđen kod još 366 osoba u Zlatiborskom okrugu, od kojih je u Užicu 118, Bajnoj Bašti 59, Priboju 50, Arilju i Prijepolju po 25, Požegi i Sjenici po 21, Čajetini 20, Novoj Varoši 18, a u Kosjeriću 9 novozaraženih osoba. Istražni sudija Splitskog županijskog suda Mlađan Prvan odredio je pritvor Saši Zečeviću rodom iz Užica, koji se Interpolovom poternicom i evropskim hapšenim nalogom tereti za tešku oružanu pljačku zlatare u Nemačkoj, za što je po tamošnjem zakonu propisana kazna do 15 godina zatvora. Pretpostavlja se da je on jedan od članova pljačkaške bande Pink Panther, a Zečević je već bio osuđivan zbog razbojništva. U hali sportova u Velikom parku bit će održan turnir šampiona, a za trofej će se boriti ekipe od bojkaških klubova Crvena zvezda, Tent, UP i domaćin Jedinstvo. Turnir počinje u četvrtak 9. septembra u 17 časova i trajeće do petka 10. septembra. Užičani će imati ponovo da gledaju jednu finu odbojku posle toliko godina, gde će učesnici biti superligaške ekipe. Vrlo nam prije što ćemo gostiti ove tri ekipe i nama će to poslužiti kao dobar sparing da vidimo gde smo u odnosu na po kvalitetu.